Opozicioni republički pokrajinski poslanici zajedno sa gradskim odbornicima započeli su blokadu zgrade suda i tužilaštva u Novom Sadu koja je trajala oko 6 sati. Jutros pre 8 časova okupili su se ispred ulaza u znak protesta zbog aktivista koji su pritvoreni nakon velikog protesta 5. novembra koji je tada bio organizovan zbog pada nastrešnice kada je život izgubilo 15 ljudi. Zgradu je obezbeđivala interventna jedinica policije, a u jednom momentu je došlo do koškanja kada su želeli da potisnu okupljene ispred ulaza, a koji nisu želeli da se sklone. Osim tog incidenta, skup je protekao mirno. Na zgradu suda i tužilaštva opozicioni poslanici ostavili su otisak crvene šake koja simboliše krvave ruke. Inače, iznad ulaza u sud nalazi se nastrešnica, pa je jedan građanin u jednom momentu rekao: "Pazite, stojite ispod nastrešnice." Na što mu je odgovoreno iz grupe ljudi koja je ispod: "Ne brinite, ova nastrešnica nije renovirana." Gradski odbornik iz Novog Sada, Miran Pogačar, pozvao je sve opozicione poslanike i odbornike, ali i građane da se sutra ponovo u 7.30 pojavi ispred zgrade suda i tužilaštva u Novom Sadu kako bi nastavili sa blokadom institucija. Kaže da je opozicija pokazala odlučnost da se bori protiv pravde koje nema. Pozvao je i sudije i tužioce da im se priključe u građanskoj neposlušnosti i da sutra ne dođu na posao. Narodna poslanica Marinika Tepić kaže da ovakva vrsta pritiska do sada nije uspela i da su tužilaštvo i sud prvi put danas bili blokirani. Ističe da zahtevaju tužilaštvo i suda da rade svoj posao u skladu sa zakonom. Kada su poslanici poručili da je blokada gotova, ubrzo se sklonila i policija sa ulaza. Osim poruki "ruke su vam krvave", sa današnje proteste je poručeno da će se borba nastaviti u institucijama i na ulici. Ana Mihaljčić, Insider televizija.